vesti radio televizije Mlava. U okviru kampanje Budućnost Srbije predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić u subotu 6. aprila posjetit će opštinu Petrovac na Mlavi. Predsjednik Aleksandar Vučić će od 11 sati 30 minuta obići fabriku EcoStep Pelet. Budućnost Srbije su nove fabrike i radna mesta, nove škole i vrtići, nove bolnice i domovi zdravlja, novi stanovi i ustanove kulture, novi putevi i mostovi, nove investicije i ekonomski napredak. To je budućnost za koju se bori predsjednik Srbije, Aleksandar Vučić. U kampanji Budućnost Srbije predsjednik predstavlja građanima rezultate koji su postignuti u svim delovima naše zemlje u prethodnih 7 godina i planove za dalji razvoj. Mnogo toga dobrog je već urađeno i mnogo toga još može da se uradi i zato predsjednik Aleksandar Vučić želi da čuje i vas, građane Braničevskog okruga. Dođite na centralni skup u Požarevcu u subotu 6. aprila od 17 časova da razgovarate sa predsjednikom Srbije. Vesti. U velikoj sali Kulturno-prosvetnog centra u Petrovcu na Mlavi u sredu 3. aprila održano je predavanje za članove lovačkog udruženja Trest, kome je prisustvovalo 120 lovaca. Pre svega cilj ovih predavanja je edukacija lovaca. Kad kažem edukacija, ja mislim da mi kao lovačko udruženje Trest iz Petrovca na Mlavi moramo naše lovce da edukujemo radi obavljanja što boljeg lova. To su uglavnom, su na ovom predavanju lovci, odnosno grupovođe, predsjednici sekcija, oni koji vode lovove i koji su zaduženi za uspešno i pravilno izvođenje lova. Ovo predavanje je zamišljeno za one koji su godinama u lovu, znači one koji imaju iskustvo, ovo je takozvana nadgradnja. Znači, posle lovačkog ispita, kad čovjek postane mladi lovac, posle toga isledi lovačko krštenje, pa onda tek postaje redovan lovac, a onda posle toga pratilac u lovu, srneće divljači i majstor lova, što je završetak. Recimo, majstor lova to je čovjek koji je upoznao neku vrstu i zna sve tajne o njoj i tog trenutka on obično kači pušku i više ne lovi. Vesti. U holu Srednje škole Mladost u Petrovcu na Mlavi u četvrtak 4. aprila otvorena je izložba Milutin Milanković – život i delo. U organizaciji udruženja Milutin Milanković iz Beograda, Srednje škole Mladost i Zavičajnog muzeja Petrovac na Mlavi. U pitanju je dokumentarna izložba posvećena velikom naučniku, profesoru, akademiku, Srbinu, koji je ostavio neizbrisiv trag u oblasti fizike, matematike, astrofizike, meteorologije i tako dalje. Onda isto ono što je jako interesantno, a to je da on upravo napravi ovaj kalendar koji danas se koristi u celom svetu, koji je najprecizniji kalendar koji je ikada napravljen. Mi ga zovemo najčešće putnik kroz vasionu i vekove. Prije svega matematičar i iznad svega matematičar, a matematika zna se da je kraljica nauka. Izložbu vam toplo preporučujemo i mogu je pogledati svi zainteresovani do 18. aprila. Vesti. 20. kolo Srpske lige Zapad, subota, 6. april od 15 sati i 30 minuta. Sloga Smederevo. Našoj slogi je potrebna vaša podrška sa tribina u veoma važnoj utakmici u ovom delu sezone. Dođite da navijamo za našu slogu. Vesti. Opšti roditeljski sastanak sa prezentacijom dr. Saše Dražilovića na temu sunčanje i zdravlje jedna je od aktivnosti koje je sprovela predškolska ustanova Poletarac u Žagubici u četvrtak 4. aprila. To je veoma značajna tema, kako je istakao dr. Dražilović, pogotovo kada se uzme u obzir činjenica da je vreme u kome živimo praćeno stresom, a i određenim učestalim tipovima bolesti. Vesti. Povodom desetogodišnjice rada Sportskog saveza opštine Golubac održana je svečanost na kojoj su uručena priznanja i zahvalnice zaslužnim pojedincima, sportskim klubovima i organizacijama, kao i ustanovama i preduzećima. Prethodno je održana i redovna sednica Skupštine Sportskog saveza na kojoj je usvojen izveštaj o radu za prošlu i program rada za ovu godinu. Opširnije izdanje vesti možete pogledati na televiziji Mlava u Braničevskom Infu u 18, 22, 9 i 14 časova ili u skraćenom izdanju vesti na svakih sat vremena.